Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Ovo su vijesti BIR televizije. Najmanje 20 osoba ubijeno je u izraelskom granatiranju šatorskog naselja za raseljene Palestince na zapadu grada Rafaha, a riječ je o naselju koje je Izrael ranije etiketirao sigurnim za Palestince prognane iz drugih dijelova pojasa Gaze. Velika politička saga oko izbora Ustavnog sudije Bosne i Hercegovine Marina Vukoje, kojeg nije želio podržati veliki dio bošnjačkog naroda, završena je sinoć na sjednici predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. U prisustvu velikog broja predstavnika vjerskog, političkog, društvenog i diplomatskog života naše zemlje, ali i Islamske republike Iran, u Sarajevu je održana memorijalna ceremonija u čast predsjednika Irana i prateće delegacije. Memorijalnoj ceremoniji prisustvovao je i Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendije Kavazović. U susret 26. kolektivnoj dženazi i ukopu na šehidskom mezarju Gornja Kalesija u Zvorniku, danas je održana i preskonferencija gdje je odbor za organizaciju iznio najvažnije detalje o 32. godišnjici obilježavanja zločina počinjenih na području Zvornika. Muftijstvo Mostarsko reagovalo je na jučerašnje istupe gradonačelnika ovog grada Marija Kordića. U saopćenju se navodi da, osim prenaglašene bahatosti u istupima gradonačelnika, Islamska zajednica i javnost očekuju da gradonačelnik Kordić pokaže ozbiljnost. U Sarajevu je završen drugi evropski halal kongres. Ovogodišnji kongres je organizovala Agencija za halal certificiranje, a tokom njega su određeni aspekti halala predstavljeni iz različitih naučnih i praktičnih perspektiva. Brojne zemlje započele su proces priznavanja palestinske države, a Irska, Norveška i Španija su taj proces završile. To je korak koji podrazumijeva i povećanje statusa palestinske misije u ovim zemljama na nivo ambasada. Uskoro se očekuje imenovanje palestinskih ambasadora u ovim zemljama. Hiljade demonstranata širom svijeta okuplja se kako bi iskazali podršku Gazi, gdje poručuju da se prestane sa bombardovanjem Rafaha i da se okonča zločin i genocid nad palestinskim narodom. Gledali ste vijesti BIR televizije, ostanite s nama.